mama, baš da sam ja Srbenka. Stop. Filmski festival, Sloboda zona, leto, svečano otvaranje, Krivica, skandinavski thriller o kome svi pričaju, Bergman, 100 godina od rođenja, Ubiti Jesusa, osveta u paklu Medeljina, Tranzit, Putinovi svedoci, Kapetan, Srbenka. A šta je sa hrvatskom djecom koja su ubijena? Tri lica Džafara Panahija. Od 7. do 12. novembra u Beogradu, Novom Sadu i Nišu. Vidimo se u Slobodnoj zoni.